Opustite se i uživajte u idućim minutama koje vam je omogućio Žuti klik. Ne stignete skoknuti u trgovinu, nemate vremena za čekanje u redu na blagajni. Od sada domaće proizvode hrvatskih krajeva možete naručiti iz udobnosti vašeg naslonjača. I to u svega nekoliko klikova. Žuti klik je internet trgovina Hrvatske pošte. To je mjesto na kojem možete pronaći širok asortiman proizvoda. U ponudi imamo sada 11 kategorija i 12.000 artikala. Sada je to nedavno u ponudu smo uvrstili proizvode naših domaćih krajeva. Žuti klik domaće proizvode obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava donosi izravno na vaš kućni prag. Mi se bavimo pčelarstvom već dugi niz godina, preko 10 godina. Ja i suprug imamo 160 košnica, selimo diljem Hrvatske, proizvodimo preko 10 vrsta meda. Znači, kupac kada naruči proizvod, nama stigne obavijest o narudžbi koju mi onda obradimo putem interneta, isprintamo dokumentaciju, zapakiramo paket koji onda preuzme Hrvatska pošta. Puno je jednostavnije, mi ne moramo ići na poštu slati paket, poštar dođe kući, znači vrlo jednostavno, u par koraka, kupac vrlo brzo dobije proizvod po dosta povoljnoj cijeni. Suradnja s obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima dio je razvojne strategije Hrvatske pošte 2022, čiji su okviri digitalizacija i društveno odgovorno poslovanje. Ovim projektom mi na neki način digitaliziramo male poljoprivrednike i pružamo im mjesto na kojima oni mogu plasirati svoje proizvode. Bilo koji OPG može se javiti na našu mail adresu koju smo otvorili isključivo za ovu potrebu, koja glasi opg@posta.hr. Trenutno se u kategoriji Klikni na domaće može pronaći 6 podkategorija proizvoda, unutar kojih se nalaze proizvodi kao što su džemovi, med, čajevi, prirodna kozmetika, zimnica, maslinovo ulje, tjestenina, suhe smokve, arancini, svašta nešto. Naravno, kategoriju cijelo vrijeme i kontinuirano nadopunjavamo i uskoro ćemo dodati i nove proizvode. Ne samo da ne morate ustajati iz naslonjača da biste uživali u domaćem medu, nego to ne trebate ni dodatno platiti. Dostava proizvoda naručenih putem žutog klika, kako u najbliži poštanski ured, tako i na vašu kućnu adresu, potpuno je besplatna. Obavite brzu, sigurnu i jednostavnu online kupnju onog najboljeg što nude naša obiteljska gospodarstva. Sa žutim klikom igrate na kvalitetu i zato kliknite na domaće. Gledanje zanimljivih minuta omogućio vam je Žuti klik.